Na svim šalterima objedinjene naplate od 1. februara građani Niša mogu da izmire i druge račune, poput onih za struju, telefon, kablovske operatere. Ova usluga platnog prometa trebalo bi da smanji višeminutno čekanje građana u redovima, provizija za plaćanje na nivou poštanske. Sve se to sada završava na šalterima JKP objedinjena naplata. Građani sačeka red, plati račun povodom pruženih komunalnih usluga ili čak i ne mora da plati ta račun koliko da želi, izmiri sva svoja druga dugovanja putem usluge platnog prometa. Moram odmah da kažem, obzirom da je početak, svaki početak je težak, nemamo neki spektakularan odaziv prva ova tri dana, ali je taj odaziv viši nego od onoga koje smo očekivali. Dakle, preko 1500 naših sugrađana je u ova tri dana regulisalo dugovanja prema Elektroprivredi Srbije ili prema nekom drugom izvršnom poveriocu ili prema nekom drugom poveriocu preko šaltera JKP objedinjena naplata. Sve račune građani mogu platiti na šalterima javno-komunalnog preduzeća objedinjena naplata koji se nalaze u zgradama niških gradskih opština, kao i u uslužnom centru opštine Medijana koji se nalazi u ulici 9. brigade iz Elektroprivrede Srbije kod gradske bolnice.